Evropski put Bosne i Hercegovine je težak i usporen prevashodno zbog nepostojanja političke volje. Umjesto da se stvari rješavaju kroz mehanizam koordinacije, u BiH često se vrijeme gubi na pitanja nadležnosti, smatra premijerka Željka Cvijanović, koja kaže da nije optimista i da se stvari neće brzo kretati u tom smislu. Mislim da je ova godina izgubljena. Prvo izgubljena je što smo predugo čekali da se riješi ovaj aranžman s MMF-om koji jeste vezan za reformsku agendu, bez obzira što će neki tumačiti da to nije tako, jeste, zato što je reformska agenda strukturisana na način da bude koncept gdje su domaće strukture vlasti, Evropska unija, ali isto tako i međunarodne finansijske organizacije, i Svjetska banka, i MMF, i EBRD, i EIB, i svi drugi koji će pomoći realizaciji određenih reformi. Dakle, to smo čekali previše dugo. Upitnik je prekomplikovan ispao, a nije trebalo tako da bude. Predsjednica vlada izrazila je žaljenje što se dosta dugo čekalo na završetak pripreme odgovora iz upitnika Evropske komisije, ali i dodala da se nastoji taj posao završiti do kraja ove godine. Trudit ćemo se. Usaglašavanje bi trebalo da traje 7 dana na nivou stručnih timova različitih institucija, pa da ponovo kroz koordinaciju to razmotrimo. Želim da vjerujem da jeste moguće, ali kako stvari stoje u Bosni i Hercegovini, često čekamo mnogo duže nego što je to realno. Ipak, Evropska unija je jedna dugoročna priča, smatra Cvijanovićeva, koja navodi da ni mnogo uspješnije zemlje nisu završile pregovore na tom putu za najmanje 4 godine, pa ne treba očekivati da BiH ide ubrzanim tempom. Proteklu godinu predsjednica vlade ocijenila je uspješno po broju usvojenih zakona, ali i po dijalogu sa socijalnim partnerima. Posebna očekivanja na političkom planu ne očekuje u narednoj godini ako se ima u vidu činjenica da neke stvari budu blokirane, jer zavise od odluka na nivou BiH. A što se tiče institucija Republike Srpske, mi smo ovim što smo usvojili budžet, ekonomsku politiku, odnosno program ekonomskih reformi, time što smo nastavili da razgovaramo sa socijalnim partnerima, definisali šta su to najvažnije ključne stvari koje moramo zajedno raditi i znamo da institucije mogu da rade, da funkcionišu, imamo stabilnu većinu, ja ne vidim da će biti bilo kakav problem zbog toga što je to izborna godina. Dakle, mi već imamo jednu dinamiku i imamo plan akcioni, vremenski, vrlo precizan i mislim da ćemo sve to uspjeti ostvariti. U protekloj godini mnogi su, kaže premijerka, trgovali nacionalnim interesima, ali institucije Republike Srpske nisu odustale od svojih stavova ni kada je u pitanju ekonomski, ali i politički plan. Istovremeno, kaže premijerka, srpski predstavnici u Sarajevu su više vodili kampanju protiv vlasti u Republici Srpskoj nego što su zastupali srpske interese. Potvrdila je i da je deblokiran aranžman BiH sa Međunarodnim monetarnim fondom i da sada svaki nivo vlasti treba da usvoji budžet.